35. takmičara iz scensko-umetničkog centra Bajlamos učestvovalo je na Međunarodnom festivalu Vlasotincu i osvojilo pehare, medalje i diplome. Ovo nije prvi put da ovi takmičari postižu značajne rezultate. Nastupali smo u kategoriji formacija za decu i za seniore. Seniorki su u svojoj koreografiji osvojili prvo mesto. Inače, to je koreografija koja se i ranije plesala na takmičenjima i zaista beleži izuzetne rezultate. Ovo su potpuno nove premijerne koreografije za decu i oni prvi put učestvuju u formacijama. Imali smo španski igru u kategoriji show dance-a i etno koreografiju magija u kategoriju etno show. Što se tiče parova, osvojili smo 5 zlatnih i jednu bronzanu medalju, tako da od 35 članova našeg centra sva deca su došla sa nekim nagradama. Teja, Janja, Minja i Bogdan samo su neki od učesnika ovog značajnog takmičenja. Deca od 9 do 14 godina i u paru sa jednim dečakom. Bilo je super i bilo je malo napornije zato što smo imali manje vremena da uredimo ovu koreografiju. A ti si osvojila medalju i diplomu za? Za španske igre. Nije bilo teško, baš koreografija nije bila teška za mene. Uglavnom, samo sam kružio ovako sa rollerima, ništa nije bilo teško. Na ovom takmičenju učestvovalo je više od 500 takmičara iz Bugarske i Srbije. Takmičare Bajlamosa već za mesec dana očekuje još jedno značajno takmičenje u Bugarskoj.